Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Pojačan inspekcijski nadzor primjeni odluke o neposrednoj kontroli cijena i ograničavanju marži. Realizovan projekat stručnog osposobljavanja i prekvalifikacije radne snage. Vlada Zedo kantona usvojila program utroška sredstava vodnih naknada. Iz Doma zdravlja Kakanj poziv na vakcinaciju. Treći je dan invazije na Ukrajinu. Rusija je blokirala rezoluciju Vijeća sigurnosti UN-a. 50 zemalja je objavilo zajedničko saopćenje u kojim se navodi da je Rusija zloupotrijebila svoju moć stavljajući veto na rezoluciju Vijeća sigurnosti UN-a. U saopćenju se konkretno navodi da je Rusija zloupotrijebila pravo veta blokiranjem rezolucije Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija kojom se osuđuje ruska invazija na Ukrajinu. U Kijevu se vode borbe po cijelom gradu. Glavni grad potresaju eksplozije. Ministar zdravlja Ukrajine Viktor Ljaško saopštio je da je u invaziji Rusije na Ukrajinu poginulo 198 Ukrajinaca, od kojih troje djece. Ljaško je objavio da je ranjeno 1115 Ukrajinaca, od kojih 33 djece. Osoblje ukrajinske ambasade u Moskvi evakuira se u Latviju, saopštilo je Latvijsko ministarstvo vanjskih poslova. Veliki broj izbjeglica pristiže iz Ukrajine u Slovačku. Najvećim dijelom su to žene i djeca, jer muškarci ne smiju prelaziti granicu. Kantonalna uprava za inspekcijske poslove Zeničko-Dobojskog kantona će kroz pojačan inspekcijski nadzor u narednom periodu, kao i do sada, nadzirati primjenu odluke Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o propisivanju mjere neposredne kontrole cijena, utvrđivanje maksimalne visine marži za pojedine osnovne životne namirnice i druge proizvode. Navedenom odlukom propisano je da su pravna i fizička lica koja proizvode i obavljaju trgovinu na veliko i trgovinu na malo obavezna utvrditi i primjenjivati marže tako da ne prelaze visinu marži tih proizvoda u procentualnom iznosu na dan 31.12.2020. godine, i to za sljedeće proizvode: pšenično brašno i sve vrste hljeba od pšeničnog brašna, mlijeko i tekući jogurt 2,8% mliječne masti, svježa jaja, šećer kristal bijeli, so za ljudsku ishranu, riža, tjestenina, margarin i birna mast, sve vrste svježeg mesa i ribe, mesne konzerve, riblje konzerve, jestivo ulje suncokretovo, formule za dojenčad i formule nakon dojenja, pelene za jednokratnu upotrebu za djecu i odrasle, deterđent za veš u prahu, deterđent za suđe tečni i sapun. Informacije da trgovine povlače brašno nisu tačne, a građanstvo svojom neracionalnom kupovinom neposredno utječe na ponudu i potražnju brašna, stvarajući vještačku nestašicu. Privredna komora Federacije Bosne i Hercegovine predstavila je u Zenici rezultate projekta Razvoj metalnog i tekstilnog sektora kroz specijaliziranu obuku radne snage. Projekat je za cilj imao stručno osposobljavanje i dokvalifikaciju radne snage u metalnom i tekstilnom sektoru s posebnim fokusom na nezaposlene, mlade i žene kao ranjive kategorije. Uz podršku USAID-a, projekat Razvoj metalnog i tekstilnog sektora kroz specijaliziranu obuku radne snage realiziran je u Unsko-Sanskom i Zeničko-Dobojskom kantonu. Stručno osposobljavanje radnika u dva najvažnija industrijska sektora trebalo bi doprinijeti otvaranju novih radnih mjesta, ali i povećanju kvalitete rada. Mislimo da na ovakav način, kroz saradnju privrednih komora sa svojim članicama, uvijek možemo prepoznati neki novi izazov, novi način, novu ideju koju možemo pripremiti, prilagoditi i korak po korak pomagati našim kompanijama, a pogotovo malim i srednjim preduzećima, gdje uvijek njima izostane neka vrsta podrške od strane nadležnih institucija. Zbog toga Privredna komora Federacije i kantonalne komore su sa posebnim nekim senzibilitetom se okreću prema malim i srednjim preduzećima, jer je njih veliki broj i nose veliki dio tereta upravo razvoja poslovne zajednice u Bosni i Hercegovini. USAID je opredjeljen da pomogne Bosni i Hercegovini da stimulira otvaranje novih radnih mjesta unapređenjem trgovinske integracije Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom i regionalnim tržištima. Na ovaj način došlo bi do jačanja ekonomije Bosne i Hercegovine i povećanja potražnje za radnom snagom i razvojem kapaciteta, istaknuto je na prezentaciji ovog projekta.
Podrška USAID-ova namijenjena je građanima i privredi Bosni i Hercegovine. Američki narod koji pruža ovu pomoć želi da ima koristi od povećanih ekonomskih mogućnosti u svojim lokalnim zajednicama. USAID će ostati snažan i lojalan partner bosansko-hercegovačkim kompanijama u daljem razvoju, pokretanju inovacija i povećanju mogućnosti za nova zapošljavanja. Obuka radne snage rađena je upravo prema potrebama realnog sektora, a obuku je prošlo 60 kandidata. Među njima je 35 žena, čime je implementacija ovog projekta dodatno doprinijela ekonomskom osnaživanju žena i većoj rodnoj ravnopravnosti na tržištu rada. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je program utroška sredstava vodnih naknada Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu za 2022. godinu u ukupnom iznosu od 10 670 000 konvertibilnih maraka. Od toga preko 4 miliona je namijenjeno za nezavršene ugovorene projekte iz prošle godine, a oko 5 miliona maraka za vodne projekte koji će se realizirati u ovoj godini. Nakon usvajanja ovog programa bit će raspisan javni poziv na koji će jedinice lokalne samouprave, gradovi i općine moći dostaviti prijedloge projekata, nakon čega će biti izvršena raspodjela sredstava. Programom su utvrđeni jasni kriteriji za raspodjelu sredstava opredjeljenih za razvoj lokalne vodne infrastrukture, bazirani na broju stanovnika i visini sredstava u budžetima jedinice lokalne samouprave. Javna ustanova Dom zdravlja Kakanj poziva i obavještava građane sa područja općine Kakanj da se mogu vakcinisati protiv COVID-19 bez ranije najave i revakcinisati bez pozivanja sljedećim vakcinama Sinopharm i Pfizer. Vakcinisanje i revakcinisanje će biti sprovedeno 3. marta u četvrtak od 12 do 15 sati na vakcinalnom punktu Kakanj 8, ambulanta Zgošća. Iz ove ustanove pozivaju sve građane koji imaju više od 18 godina života da se vakcinišu protiv COVID-19 jer je proces imunizacije jedina učinkovita mjera kojom se mogu spriječiti teži oblici COVID-19, povećan broj hospitalizacija i smrtnih slučajeva od ove opasne zarazne bolesti. Grad Zenica je u proteklom periodu pokrenuo nekoliko velikih razvojnih projekata iz oblasti vodosnabdijevanja, odvodnje i tretmana otpadnih voda. Jedan od takvih je i projekat pod nazivom Sakupljanje i tretman otpadnih voda u Zenici. Projekat se sastoji od dvije komponente i to izgradnja sistema kolektora i izgradnja mehaničko-biološkog postrojenja za tretman otpadnih voda. Cilj ovog projekta je da se na higijenski i ekološki prihvatljiv način izvrši prikupljanje i transport gradskih otpadnih voda, a potom i odgovarajući tretman u budućem postrojenja za tretman otpadnih voda. Uspješnom realizacijom ovog projekta poboljšat će se kvalitet života građana Zenice, kao i kvalitet vode rijeke Bosne nizvodno od grada. Grad Visoko poziva vjerske zajednice koje djeluju na području grada Visoko da predaju prijave za odobravanje sredstava iz budžeta grada Visoko za 2022. godinu. Pravo učešća na javnom pozivu imaju sve vjerske zajednice koje djeluju na ovom području. Uz prijavu na javni poziv potrebno je dostaviti sljedeću dokumentaciju. Projekat, program sa jasno navedenim ciljevima i efektima koji će se postići realizacijom projekta te okvirni budžet projekta, odnosno potrebna financijska sredstva za realizaciju projekta. Javni poziv ostaje otvoren 15 dana od dana objavljivanja. U kulturnom centru Altendau u petak je održana tradicionalna manifestacija izbora najboljih sportista grada Visoko za 2021. godinu pod pokroviteljstvom grada Visoko. Organizator izbora je kao i svake godine Sportski savez grada Visoko. Za najuspješnijeg sportistu Visokog u 2021. godini proglašena je Elvedina Muzaferija. Najuspješniji sportista senior u muškoj konkurenciji je Edin Šahinović, Aeroklub Izet Kurtalić, Visoko. Najuspješniji trener je Edin Kajević, Tekvando klub Bosna Visoko, a najuspješnija ekipa je Streljački klub Visoko. Najuspješnija seniorska sportska organizacija je klub ritmičke gimnastike Visoko, dok je u muškoj konkurenciji to Streljački klub Visoko. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodan nastavak večera.